Za kamin koji pravi Nina Lukić nisu potrebni građevinski radovi. Pravi se od kartonskih kutija i ukrasnog papira, a svečanje je elegantan. Za izradu je potreban samo jedan dan. Kamine Nina pravi već četiri godine. I onda smo je realizovali prvo kod nas kući, a zatim smo počeli da pravimo prijateljima, rođacima i komšijama to u zgradi. Kada ne možemo da imamo kućicu u planini i kamina, onda možemo ovako da realizujemo kamin u stanu. Osim novogodišnje jelke i kamina, dom porodice Lukić krase i brojne druge dekoracije i zimske kućice. Nina pravi i novogodišnje ukrase. Radili smo novogodišnje ukrase tako što smo odradili deda mraze koji mogu da se zakače na jelku. Imamo to isto drugih novogodišnjih magneta, imamo razne zvončiće, imamo sneška belića, evo sad je pao sneg tamo novogodišnje idila. Osim novogodišnjih dekoracija porodica Lukić u svojoj radionici proizvodi magnete. Tu su i sve popularnije dekoracije za dečije rođendane. Radim dekoracije za slatke stolove. To su korpice za mafini, kutije za kokice i svašta nešto što ljudi uzimaju za slatke stolove. Kapice rođendanske, to za prvi rođendan, uglavnom. Pozivnice takođe. Nina dodaje da organizuju brojne radionice izrade magneta za decu, svoje proizvode reklamiraju na društvenim mrežama i učestvuju na brojnim manifestacijama.